Grad Ivanić-Grad u suradnji sa partnerskim organizacijama, Osnovna škola Đuro Deželić Ivanić-Grad, Osnovna škola Stjepana Basarićeka Ivanić-Grad, Osnovna škola Josipa Badalića Graber Ivaničko, te Institutom za razvoj tržište rada, Institutom za razvoj inovativnost mladih te Razvojnom agencijom Igra Ivanić-Grad provodi projekat Croatian Makers Plus. Projekat je namijenjen za darovitu djecu, a njegova završnica rezultirala je konferencijom i prigodnim radionicama. Važnije je što smo pri tomu obučili i nastavnike, jer onda oni mogu dalje prenositi ta znanja i vještine svim generacijama koje dolaze. Barem 100 djece je sudjelovalo u ovome baš direktno projektu, a naravno nastavnici su onda svu tu opremu i znanje koristili praktički sa svim ostalim učenicima tih škola. Učenici su jako zainteresirani i upravo žele promjenu načina nastave sa nečega što je repetitivno, gdje oni nekakve brojke i slova dobiju pred sobom, obično iz nekakvog PowerPointa, zapisuju to i onda trebaju to zapamćeno prenijeti ponovo na papir, dok ovdje oni konkretno vide šta se događa. Robot se kreće točno onako kako su ga napravili, ako ga isprogramiraju da ide predaleko, znaju da moraju skratiti, puno bolji osjećaj za veličine, za brojeve i sve one stvari koje su im abstraktne u redovnoj nastavi, ovdje oni dobiju. Projekt je namijenjen darovitim učenicima partnerskih osnovnih škola, te mu je cilj razviti njihove potencijale u STEM područjima primjenom robotike i automatike. Napravljeno je inicijalno testiranje darovitih učenika, koji su potom bili uključeni u sam projekt. Radi se uglavnom znači o robotici, o programiranju M-Bot robota, Ultimata i spajanje dijelova Little Bitsa. Potencijalno smo znači uzeli 60 učenika, s time da se struktura malo promijenila jer su nam neki učenici otišli sa prošlom školskom godinom iz škole, a projekt se nastavio evo do sada, tako da su uključeni još neki učenici dodatno. Ukupna vrijednost projekta je nešto više od 885.000 kuna. Projekt sufinanciraju Europska unija iz Europskog socijalnog fonda te Grad Ivanić-Grad. Drago mi je da smo i kroz radionice i ostale, rekao bi, edukacijske procese napravili jedan pozitivan pomak, robotika i ostali dio, znači, iz tog STEM područja. Vrijedan projekt, 99% financijskih sredstava smo znači dobili iz Europe i drago mi je da ćemo danas na prezentaciji zapravo imati priliku vidjeti što su to naši klinci radili. Radi se o darovitoj djeci. Evo, dajemo na neki način važnost edukaciji. Za nas je najvažnije, rekao bi, da otvaramo mogućnost da takva djeca se i iskažu. Pohvalio bi naravno i našu razvojnu agenciju koja je aplicirala zapravo na ovome projektu i koja je na neki način otvorila vrata našoj djeci da se mogu iskazati znači u tom području. Siguran sam evo i nadam se da će neko od njih nakon ovoga i upisati neke škole koje su vezane uz tehniku, tehničku kulturu i da će napredovati u budućnosti u tom području i to im iskreno i želim. Pa grad definitivno znači podupire od najmlađih naših vrtićkih uzrasta preko osnovnih škola, ulažemo poprilično znači financijskih sredstava, prvenstveno nam je cilj da olakšamo našim roditeljima, financiramo i udžbenike i knjige i prehranu u školama, sufinanciramo značajno dječje vrtiće koji su po izuzetno povoljnoj cijeni, gotovo 260 kuna je vrtić u Ivanić-Gradu, što bih rekao da je možda i najniža cijena čak u Zagrebačkoj županiji, znači vidi se da se u taj dio ulaže puno. Jedan od učenika koji je sudjelovao u ovom projektu je Marin Kurešić iz osnovne škole Đure Deželić Ivanić-Grad. Bilo je jako zabavno i dosta sam toga naučio, neke stvari su mi već bile poznate pa onda, a uglavnom naučio sam dosta toga. Naučio sam kako funkcionira 3D printer i svašta. Naučio sam nešto novo o embotima i kako funkcionirati sa litobicima. U sklopu konferencije održala se stručna radionica za nastavnike i stručno osoblje osnovnih i srednjih škola. Sudionici konferencije bili su podijeljeni u dvije grupe, a na radionicama su radili sa Embot robotom, koji se koristi u projektu sa darovitim učenicima, te su sudionici programirali njegovo kretanje uz zvučnu i svjetlosnu signalizaciju. Embot je mobilni edukacijski robot, posebno dizajniran za stjecanje znanja i vještina u STEM području, te omogućuje jednostavan ulazak u svijet robotike, elektronike i programiranja.